Hoće li se predstavnici DPS-a pojaviti na sjutrašnjem plenumu, još uvijek je pod znakom pitanja. Kako nezvanično saznajemo, jasan stav u partiji još uvijek ne postoji. Pojavljivanje DPS-a moglo bi da odredi i stav demokrata, koji su ranije kazali da neće glasati za smjenu sa DPS-om, ali ukoliko DPS ne dođe, nezvanično postoji mogućnost da će poslanici demokrata podržati smjenu ministra pravde. Slaven Radunović poručuje da smjena ministra sa opozicijom predstavlja jednu vrstu rušenja vlade. I kakva nam je čudna vlada, je li moglo bi se i to desiti da se nekad glasa s DPS-om, nekad sa frontom, demokratama i tako dalje. Međutim, naravno, to otvara jednu pandorinu kutiju da svaki ministar pojedinačno, pa i sami premijer, mogu da budu smijenjeni uz pomoć opozicije. Jer kad jednom krenete, kad se jednom latite takvih stvari, možete od njih i da poginete. Radunović je ponovio da će Demokratski front glasati protiv smjene, a ministar pravde imaće i njihovu podršku na raspravi. Stav Demokratskog fronta je jasan. Razlozi koje je naveo premijer za smjenu Leposavića nas uopšte ne zadovoljavaju. Da je neke druge razloge možda naveo i da ih je obrazložio na kvalitetan način, možda bi i dobio našu podršku. Ali zbog ova tri razloga koja je on naveo, mi ćemo Leposavića da branimo, a ne da napadamo. Tako da će onda dobije našu podršku. Socijalistička narodna partija ne želi da komentariše stavove koji su doveli do pokretanja smjene Vladimira Leposavića. Ipak, kada je riječ o glasanju, neće podržati njegovu smjenu. Smatraju da je predsjednik vlade morao imati drugačiji pristup ovoj situaciji. Neće podržati smjenu Leposavića iz razloga zato što nije bilo koordinacije između premijera Krivokapića i skupštinske većine. Znači, skupštinska većina, kad je bila potrebna premijeru da glasa ministru vladi, on je to koristio pravo, a kad treba da smjenjuje ministru vladi, onda ne konsultuje skupštinsku većinu, što mislim da nije dobro i da je jedna velika problematika napravljena zbog te nekoordinacije. Smjenu Leposavića ranije su najavili podržat će iz građanskog pokreta URA. Podsjetimo, predsjednik vlade Zdravko Krivokapić prije više od dva mjeseca pokrenuo je smjenu ministra pravde zbog njegovih stavova oko genocida u Srebrenici. Hoće li Leposavić ostati na čelu ministarstva, znaće se sjutra.